Crna Gora te zove. Tvoje komšije, kumovi, rođaci, kolege, prijatelji te zovu. Dođi. Čekamo te svi. Ovdje smo zajedno. Na demonstracijama. Na protestu. Ovdje pokazujemo svoju volju. Onu koju izdajnici ne mogu da ignorišu. Ovdje se borimo. Ovdje pobjeđujemo. Dođi i ti. Ove nedjelje u 18 sati preko puta hrama u Podgorici. Da zajedno pokažemo ko smo i šta smo. Dođi da se izborimo. Dođi da se odbranimo, jer sve što smo na izborima uradili, sada se mora odbraniti. Sve što smo nakon izbora u Skupštini stvorili, sada se mora sačuvati. Život nas je navikao da sve to moramo uraditi na ulici. Zajedno. Zato smo tu. Niko nema pravo da korača unazad. Gdje god je potrebno, tu smo mi. Gdje god se brani Crna Gora, tu smo mi. Gdje god vidimo krađe, pronevjere, izdaju, tu smo mi da je spriječimo. 6. mart, nedjelja, 18. sati, preko puta hrama. Čekamo te!